Govoreći o kosovskom pitanju, predsednik Aleksandar Vučić u intervju agenciji Reuters istakao je da je Srbija spremna za nastavak pregovora sa Prištinom, bez vremenskog ograničenja i u dobroj nadi. Ipak, naglasio je prvi čovjek Srbije, međusobno priznanje nije na agendi. Mi smo spremni da pregovaramo, ali nema bele zastave. Dijalog je dobrodošao ako je dijalog u kojem bi se razmotrilo šta je moguće i šta je kompromis. Verujem da je u najboljem interesu za Albance i međunarodnu zajednicu da razgovaramo o slobodi kretanja kapitala, ljudi i usluga. Reuters podsjeća da je dijalog Beograda i Prištine kome posreduje Evropska unija obustavljen 2018. kada su tadašnje privremene prištinske vlasti uvele takse od 100% na srpsku robu. Odluka nove prištinske vlade o ukidanju te trgovinske barijere ovog meseca otvorila je put za obnovu razgovora, piše Reuters, i dodaje da Srbija pre ulaska u Evropsku uniju mora da normalizuje odnose s Prištinom. Srbija teži postizanju dogovora s Prištinom i članstvu u Evropskoj uniji, poručuje predsednik Vučić za Reuters i naglasio da naša zemlja želi izbalansirane veze sa Zapadom, Kinom i Rusijom. Beograd ne planira da bira između Rusije, prirodnog, slovenskog i pravoslavnog saveznika, Evropske unije svog glavnog trgovinskog partnera i Kine. Imamo svoju sopstvenu agendu, jednu stolicu, ne dve. Kako bismo mogli da kažemo živeo Hong Kong i živeo Tajvan i da potom očekujemo kinesku podršku našem teritorijalnom integritetu? Da ne pominjem da je Kina naš prijatelj koji nam je pomogao. Kada je reč o koronavirusu u Srbiji, prisustvu skoro 25.000 navijača na utakmici fudbalskog kupa Srbije između Crvene zvezde i Partizana, što je bilo najveće javno okupljanje u našoj zemlji posle nekoliko meseci, Vučić je naveo da će vlasti slušati ono što govore lekari. Zbog ponovnog otvaranja nakon vanrednog stanja imamo nove slučajeve jer smo nedisciplinovani, ali oni su uglavnom asimptomatski. Slušat ćemo šta kažu naši lekari. U tekstu agencije Reuters navodi se da je u Srbiji, koja ima 7,2 miliona stanovnika, potvrđeno nešto više od 12.000 slučajeva koronavirusa i da su preminule 252 osobe.